особо за те. Да, реално, това е 5 скила знание от пихи. Браво. Ого ти майце, не глуми ми сад. Шта? Ще Ne, tu nisko gađi. Za medalje, dobilo medalje, da se jave Kabibe. Pa ostale! Serpin i Novi Pazar. Iz istog lupa Zeković Jusuf. Zeković Dženan, Karateklub Kretović i Putić Armin. Kavak Karateklub Šampion. Da se jave za dobilo medalje. Ne daj, ne daj, sklanje! Kopče ga u triangle! Takođe Gegić Emina, Karateklub Šampion. Ne tu nogu da mu daješ! Kabibović Ensar, Sočin Novi Pazar, Tutić Amer, Karate klub Kurković, Matović Bratislav, Karate klub Rejkon, da se jave za Božovu medalja. Idi na njega! Stale us! I Tutić Zenaida, Karate klub Kampion iz Tutina. Ajde se dosta, brate, ne može. Živić! Sada mu skinemo. Gde je voda? Voda gde? Sam se se zajedno. Brate, dobro si bio. Šta, ja radim? Ne, ne, čekaj. Ne, ne, ćemo još.